Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. Pad teretnog aviona turske kompanije koji se danas rušio u naseljenom području u Kirgistanu, usmrtivši najmanje 37 osoba, izazvala je greška pilota. Saopštili su zvaničnici te zemlje pozivajući se na preliminarne informacije. Avion tipa Boeing 747 pao je nedaleko od aerodroma Manas, južno od kirgistanske prestonice Biškek, usmrtivši stanovnike naseljenog područja kao i one koji su se nalazili u avionu. Avion je leteo na ruti od Hong Konga do Biškeka sa planom da nastavi do Istanbula. Srušio se nekoliko kilometara od piste pokušavajući da sleti po gustoj magli. Prilikom pada aviona uništene su najmanje 32 zgrade. Većina stradalih, među kojima je šestoro dece, stanovnici su naselja na koje je pala letelica. Na mesto pada aviona došli su vatrogasci i nadležne službe, a u akciji pružanja prve pomoći učestvovalo je oko 1000 osoba. Republički hidrometeorološki zavod upozorio je da će do nedelje 22. januara u većini mesta na području Srbije biti snežnih padavina i ledenih dana. Usled veoma niskih temperatura može doći do problema u vodosnabdevanju, najčešće zbog pucanja vodovodnih cevi. U Staropazovačkoj opštini problema sa vodosnabdevanjem nije bilo i u vodovodu ih ne očekuju ni tokom novog ledenog talasa. Vodovodne cevi su smeštene u dubini od 90 do 120 cm, tako da temperature od minus 15 stepeni ne mogu da prouzrokuju pucanje i svih 60 bunara rade punim kapacitetom, rekla je za našu televiziju Mara Gvozdenac, PR javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Ukoliko bi i došlo do većih kvarova, građanima je na raspolaganju cisterna sa pijaćom vodom. U Staropazovačkom domu zdravlja tokom 2016. godine evidentirano je 560 pacijenata koji su imali ili imaju neki vid poremećaja bubrežne funkcije. Lekari savjetuju redovne kontrole kod izabranog lekara, a pokazatelji da pacijent ima neki vid poremećaja rada bubrega, povišene su vrednosti ureje i kreatina. Kada bolest već poodmakne, jedini lek su hemodijaliza ili transplantacija bubrega. Svakog drugog dana u trajanju i do 5 sati pacijenti sa hroničnom bolešću bubrega podvrgnuti su metodi odstranjivanja otpadnih produkata iz krvi, hemodijalizi, koja predstavlja jednu od tri terapije za zamenu funkcije bubrega. Simptomi koji ukazuju na hronično oboljenje bubrega su pre svega promene pri mokrenju koje se postepeno razvijaju, a ispoljavaju se tek u poodmaklom stadijumu. U Centru za hemodijalizu, koji pri Pazovačkom domu zdravlja funkcioniše skoro 5 godina, trenutno je na lečenju 43 pacijenta, od kojih su 32 sa teritorije opštine Stara Pazova, dok su preostali 11 iz Inđijske opštine. Među pacijentima su uglavnom starije osobe, a najmlađi pacijent koji se leči putem hemodijalize ima 35 godina. Do juče Dunav kod Starih Banovaca tekao je usporeno, a danas, prekriven velikim santama leda, teče, ali samo 50 metara ispod plaže kod Venecije i tu se tok zaustavlja. Velike ledene ploče podlače se jedna pod drugu i u nastavku toka reka je prekrivena ledom. Marko Prodanović iz Kluba ekstremnih sportova Pustolov kaže da se zbog podlačenja ledenih ploča reka čuje šuštanje i pucketanje. Pogled na Dunav kod Starih Banovaca nesvakidašnji je. Čitava reka prekrivena je ledom, ali se nikako ne preporučuje klizanje ili hodanje po ledu, istakao je Prodanović. Imajući u vidu da meteorolozi za naredne dane najavljuju još niže temperature, zaočekivati je da će se led na Dunavu i zadržati. Ivana Dimić dobila je Ninovu nagradu za roman Arzamas, koji je objavila Laguna. Ivana Dimić je navela da je forma njenog romana zanimljiva i nesvakidašnja, pošto je u pitanju mozaik napravljen od dijaloške forme koja se smenjuje sa proznim okvirom. Ime romanu dala je po jednoj knjizi koja se na teorijski način bavi delom Lava Tolstoja. Roman, dodala je, govori o demenciji majke koja umire i o ćerki koja sve to proživljava sa njom. Ivana Dimić je rođena 57. godine u Beogradu, gde je 82. godine diplomirala dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti. Paralelno je apsolvirala na odseku opšte književnosti sa teorijom književnosti na Filološkom fakultetu. Završila je postdiplomske studije na Evropskom univerzitetskom centru u Nansiju na odseku civilizacija 1984. odnosno 85. godine. U nastavku sport. Dušan Lajović nadigrao je Stefana Robera iz Francuske sa 3-0 po setovima 6-3, 6-3, 6-3 i plasirao se u drugo kolo Australian Opena. U nastavku takmičenja naš teniser sastaće se sa Francuzom João Wilfriedom Tsongom, koji je u prvom kolu bio bolji od Brazilca Tiaga Monteira i pobedio ga sa 3-1 po setovima. Lajović i Tsonga igraće u četvrtak.
U Subotici je održan tradicionalni vojvođanski festival šaha na kome su učestvovali šahisti iz Staropazovačke opštine. Prvo mjesto osvojili su Miloš Stanković iz šah kluba Banovci Dunav, koji je sa 9 poena pobedio u kategoriji do 14 godina. Marija Stanković iz istog kluba je bila prva u kategoriji do 12 godina sa 8 poena, a prvo mjesto pripalo je i Mili Radenković, također članici kluba iz naselja Banovci Dunav. Ona je u kategoriji do 10 godina sakupila 8,5 poena. Drugo mjesto osvojio je Vukašin Grčić, šahista mladosti iz Nove Pazove, koji je u kategoriji do 18 godina osvojio 7 poena. Druga je bila i Jana Šakotić iz šah kluba Banovci Dunav do 14 godina, koja je osvojila 5 poena, i Aleksa Limpić iz istog kluba u kategoriji do 12 godina, koji je sakupio 7 poena. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca u 13. kolu MOCAT Košarkaške lige Srbije poraženi su od Metalca u Valjevu sa 80-75. Dunav posle ovog meča ima 21 bod i peti je na tabeli. I pored poraza, Starobanovčani su ostvarili još jedan veliki uspeh, plasirali su se na završni turnir Kupa Srbije koji će se od 16. do 19. februara održati u Nišu, pošto je imao bolji međusobni skor od borca iz Čačka i Tamiša iz Pančeva. U nastavku i vremenska prognoza. Sutra tokom dana oblačno vreme. Minimalna temperatura -1, maksimalna dnevna 3 stepena. Tokom večeri očekuju nas povremeni sneg i snežni naleti. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pratite nas i putem sajta www.rtvstarapazova.rs. Do gledanja, prijatno i svako dobro.